Razvojna agencija Požege radi na revitalizaciji starog izvorišta za snabdevanje vodom. 9 mesnih zajednica dobilo sredstva za projekte iz budžeta opštine. U osnovnoj školi Petar Leković uvedeni elektronski dnevnici. Predstava Loran Cačo, najbolja predstava ovogodišnjeg 24. Jugoslovenskog pozorišnog festivala u Užicu. Sutra u 19 časova u Gradskoj galeriji otvaranje izložbe Julijane Protić. Crveni krst Požege u petak organizuje novu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Kad je stigla voda iz vodosistema Rzav za slučaj nužde, grad Čačak nije napustio sopstvene izvore. Tim primjerom pošla je i Požega, pola posla je urađeno, pa će već naredne godine i ovaj grad imati alternativno snabdevanje vodom iz svojih izvorišta. Srednjoročnim planom razvojne agencije 2017. godine uhvatili smo se u koštac za rešavanje više decenijskog problema restrikcije vode usled klimatskih promjena i uslova, gde smo svedoci da često puta, evo i sada period sušni i u toku zime, snabdevanje vodom naša opština je i te kako ugrožena. Mukotrpnim radom, razumijevanjem rukovodstva opštine, svih odbornika i učesnika, izdvojili smo određena sredstva gde smo pristupili izradi glavnih projekata za rekonstrukciju starog izvorišta. Kao što sam i mnogo puta napominjao, radi se o strateškom jednom projektu koji ekonomske efekte ćemo itekako predstaviti građanima naše opštine, a cilj jeste da smanjenjem troškova naplate od strane Rzava vode, koja je izuzetno skupa, dobijamo alternativnu našu vodu, znatno kvalitetniju i zdraviju. Za taj poduhvat Razvojna agencija grada i opština su obezbedila izradu tehničke i druge potrebne dokumentacije, a Kancelarija za javna ulaganja vlade Srbije financira radove sa 20 miliona dinara. Ono što bih želeo da istaknem jeste da nam sledi druga faza potisnog cevovoda, gde radimo na izradi glavnih projekata, i sa sigurnošću mogu da obećam u ime i Razvojne agencije i naše opštine, novog rukovodstva, da ćemo iduće godine u ovo doba svakako pustiti potpuno na eksploataciju naša stara izvorišta. Tokom leta kompletno je rekonstruisana crpna stanica. Pri kraju su i radovi na osposobljavanju 9 bunara na desnoj obali Skrapeža. U toku je i projektovanje 2 km cevovoda koji vodu treba da uvede u postojeći sistem gradskih rezervoara na Lisištu. Projekat finansiran od strane Kancelarije za javno ulaganje Vlade Republike Srbije približno 20 miliona, a potisni cevovod, zamena azbestnih cevi sa novim cevovodom, je približno 17 miliona dinara. Mi smo iz budžetske kase za projektovanje, za izradu glavnih projekata izdvojili bezmalo 5 miliona dinara. To je uslov da se može konkurisati u Kancelariji za javna ulaganja Vlade Republike Srbije. Ja ovom prilikom želim da se svim akterima zahvalim i na velikoj podršci, a efekti koje će imati naši građani, naša opština, a naravno i javno komunalno preduzeće koje će preuzeti na upravljanje izvorište, tvrdim odgovorno da za 50% ćemo dobiti jeftiniju i kvalitetniju vodu. Inače, tokom suše Rzav smanjuje vodostaj, pa uslede restrikcije, što stvara poteškoće građanima. Pa kao što je rekao direktor Slavko, to je velika stvar za Požegu. Znači, ne razmišljaš da će biti nestaš se vodi ili neće u Rzavu. Znači, imaš svoje izvorište i siguran si da će biti vode za građanstvo.
Poznato je dok nije bilo zavada da smo se snabdevali sa tom vodom i da nije bilo nikakvih problema što se tiče kvaliteta vode. Sigurno da je bolja nego Rzavska. Već iduće godine Požega će imati svoju kvalitetnu vodu iz 9 bunara kraj reke Skrapeža i time će stari gradski vodovod biti potpuno aktiviran. Devet mesnih zajednica dobilo je sredstva za svoje projekte na konkursu opštine Požega namenjenog mesnim zajednicama. Iz lokalnog budžeta izdvojeno je 2 miliona dinara, a kako stoji u odluci, najveći deo novca biće utrošen na obnovu zgrada mesnih zajednica. Za izgradnju i adaptaciju sportskih objekata sredstva su tražili Visibaba i Vranjani. Odlukom komisije za dodjelu sredstava za prilagođavanje fudbalskog igrališta u Visibabi mlađim kategorijama odobreno je 230.000 dinara. O ovom i drugim projektima razgovarali smo sa predsjednikom mesne zajednice Visibaba. Za mlađe kategorije sportistom savjecu, tu nam dolaze ekipe iz Beograda kao Partizan, Zvezda, onda iz drugih gradova. Zatim treba će nam tu za zaštitu ograde zbog sigurnosti dece i zbog lopti koje prelaze, da se podignu ograde, imamo da dovedemo tu vodu i česmu, da sazidamo pijaću i česmu. Zatim imamo i ogradu ovu da, pored kućica, da promijenimo, podignemo drugu i teren, i oko terena imaće da se uloži. I u većim gradovima nema koliko se ovdje okupi, mislim da ni u Užicu skoro da nema koliko se tu mlađih kategorija i koliko se to država okupljaju i takmičenja iz više gradova. Baš pravo mjesto i na pravi način se to i događa i obavlja, i tako su i shvatili i vidjeli su to i veliki sportisti, i vidjeli su i lokalna samouprava i svi ostali. Zato već moraju sredstva pomalo da se izdvajaju i to nam je ostalo da tako i privlačemo decu i da održavamo te manifestacije ovdje te u sportu. Savinac je bio uvijek i treba još više, tu treba sad, malo je ispušteno, ali lakše je bilo, čini mi se, neka vremena. Sad mora pomalo, mnogo truda u stvari treba da sve to povratimo, i mlađe i starije, i poverenje i ljudi i dece, i svi to treba da učestvuju, da bi to malo više omasovili putem sporta, putem drugih kulturnih dobara i slično. Pored sredstava dobijenih od lokalne samouprave, mesna zajednica Visibaba je svojim projektima konkurisala i kod kancelarije vlade za javna ulaganja. Što se tiče infrastrukture, mislim da smo prilično, kakva su vremena, poteška i ostalo, i situacija, mnogo smo dosta po meni, mada je moglo uvijek, ono kažu, može i više. Urađeno je prilično, kopanje kanala, greba, asfalta je dosta, pokrili smo prilično dosta, rasvete je nešto urađeno još, plus uradili smo i dranažu oko crkve, tu pomogli smo i građani i crkva, onda dosta je urađeno, izvučeno je i šuta prilično dosta za nasipanje, zajednički put građana Radovaca, mjesne zajednice Radovaca i mjesne zajednice Visibabe, gdje je urađena je podloga koja je koštala puno, to je zahvaljujući i građani su skupili i zahvaljujući lokalnoj samoupravi. Onda sad počinju radovi pri završetku 2 km i 170 metara dužno, gdje smo projekat uradili, predali u opštini, opština predala Republiku, i moram sa zadovoljstvom da kažem da je Republika nam izašla u susret i put počeo je već da se radi pre dan, dva, kanali, propusti i slično, da će, smatramo da ćemo asfaltirati 2 km i 170 metara u vrednosti negde oko 15 miliona još, koji smo platili 7, 15, 22, taj put iznosi možda negde oko 200.000 eura. Tu će država da nas pomogne da to završimo. Za izgradnju svlačionice na stadionu FK Avijatičar u Vranjanima dodeljeno je 200.000 dinara. Jedini projekat iz kulture pod nazivom Kulturno selo podnela je mesna zajednica Čestobradica i za njegovu realizaciju dobila 300.000 dinara. Mesne zajednice koje sa opštinom zaključe ugovor o prenosu sredstava u obavezi su da nakon završetka realizacije projekta dostave izveštaj o utrošku budžetskih sredstava uz dokaze o namjenskom korišćenju, i to najkasnije do 15. januara 2020. godine.
U osnovnoj školi Petar Leković na samom početku nove školske godine uvedene su novine koje se odnose na uvođenje elektronskih dnevnika i akademske mreže Srbije. Osnovna funkcija elektronskog dnevnika jeste da posreduje između nastavnika i učenika, ali i između nastavnika i roditelja. Uvođenjem ovih dnevnika roditelji u svakom trenutku mogu vidjeti kako ocene, tako i izostanke svoje dece. Pa nešto što je onako najznačajnije možda to je uvođenje elektronskog dnevnika. Naime, u prethodnu godinu su nastavnici intenzivno radili na usavršavanju svojih kapaciteta što se tiče elektronskog dnevnika. Ove godine smo to uveli, nikakvih problema nije bilo, odmah su se uklopili u rad, a benefit od toga što su roditelji dobili mogućnost da u svakom momentu mogu da pogledaju kakve su ocene njihovog deteta, da li je izostajalo sa nastave i slično. Veoma značajno, dakle, za našu školu. Dalje, dosta smo unaprijedili internet mrežu u našoj školi uvođenjem AMRES-a, to je akademska mreža Srbije. Sada u cijeloj školi imamo internet kapaciteta 100 megabita u sekundi, svaka učionica ima računar, projektor, projekciono platno, bele table smo nabavili za sve učionice u školi, tako da se trudimo da taj vaspitno-obrazovni rad bude u skladu sa savremenim dobom u kojem živimo. U ovoj školi velika pažnja je usmerena i na sigurnost učenika. U školi funkcionišu razni organi koji se trude da svoje učenike zaštite od bilo kakvog vida nasilja, bilo da je u pitanju psihičko ili fizičko nasilje. Vršnjačko nasilje je nešto protiv čega se svaka škola bori konstantno i nikad neće biti u potpunosti iskorenjeno. Ali moramo da se trudimo da na svakom koraku pokazujemo nultu toleranciju prema vršnjačkom nasilju, jer svako dete treba da dolazi u školu i bez straha da se u školi osjeća prijatno, da ga niko ne ugrožava na bilo koji način, ni psihički, ni fizički. U školi funkcionišu razni organi koji se bave tom problematikom. Dežurstvo je izrazito pojačano, video nadzor je adekvatan, tako da se trudimo i verujte da smo to negdje sveli na minimum. Veliku pažnju učenika ove godine privuklo je takmičenje iz matematike. Bilo je čak i naknadnih prijavljivanja, a po rečima direktora postignuti su odlični rezultati. Sada su krenula upravo takmičenja iz matematike, nikada ranije ove godine su veoma rano krenula, učenici su veoma dobro uradili, dosta ih je bilo zainteresovanih. Lepo je kad se deca interesuju za takmičenja, kad nastavnice ne moraju da ih dodatno nešto motivišu da bi uopšte išli, jer ovo su vremena kad su neke vrednosti izgubljene. Međutim, tražilo se mjesto više, baš čak neki su se dodatno prijavljivali pa su morali da im obezbedimo prostor da bi mogli adekvatno da se odradi taj test. Uglavnom vidim da su rezultati lepi i nastavljamo dalje, tako da očekujemo ovu godinu veoma uspješno po pitanju takmičenja. Svaki posao ima svoje čari i izazove, a svi oni koji se bave prosvetom imaju tu privilegiju da ostvaruju svoje ambicije gledajući svu tu decu kako postižu uspjehe u životu, radu, učenju, takmičenjima. Biti prosvetni radnik je veoma human posao, ali u isto vrijeme i jako odgovoran. Pored prenosa znanja, što je osnovni posao nastavnika škole, ovi ljudi ostavljaju neizbrisiv trag u životu i razvoju svojih učenika. Izvođenjem predstave Blue Moon sinoć je u Narodnom pozorištu u Užicu završen takmičarski deo 24. Jugoslovenskog pozorišnog festivala bez prevoda pod sloganom Ko je junak našeg doba. Gledaoci su imali priliku da uživaju 7 takmičarskih predstava, a odluke o najboljima doneo je stručni žiri. Predsjednica žirija Lenka Udovički istakla je da je festival još jednom pokazao svoju relevantnost i da činjenica da odluku nije bilo lako doneti govori najbolje o kvalitetu izvedenih predstava. Da su u stvari samo dve nagrade jednoglasno, ostalo većinom. Ja mislim da je to jedan dobar pokazatelj za festival. Mislim da je ovaj festival još jedan puta potvrdio svoju relevantnost. Moram da kažem da je i sam naziv ovaj festivala Ko je junak našeg doba toliko tačno
pogođen i tako duboko problematizuje vreme i neku, otvara pitanje različitih dimenzija stvarnosti u kojima živimo. Predstava Lorenzaccio po tekstu Alfreda de Misea u izvođenju Jugoslovenskog dramskog pozorišta iz Beograda, a u režiji Borisa Liješevića, proglašena je najboljom predstavom ovogodišnjeg festivala. Ista predstava donela je i glumcu Milanu Mariću nagradu za najbolju mušku ulogu, a Miodrag Dragićević proglašen je najboljim mladim glumcem i pripala mu je nagrada politike Avdo Mujčinović. Moja potreba da radim tu predstavu, Damirova potreba da piše o tome, potreba svih nas nekako da radimo na ovome su, ja mislim i dalje, traume koje mi vučemo i koje ćemo cijeli život vući i ta katastrofa koja nam se dogodila, ratna, nas je obilježila. Obilježila nam je živote i baveći se time mi pokušavamo, ja vjerujem da shvatimo kako se to desilo, šta se desilo zapravo, da pronađemo uzroke, da se sjetimo da li smo to mogli predosjetiti, da li smo znali ili nismo da će se to desiti. Uglavnom mislim da je ovo sve neka dio nekog posttraumatskog sindroma. A ono nekako čime me roman naročito privukao je zapravo što kroz jedan klub Blue Moon i kroz jednu večer u tom Blue Moonu prolazi cijela istorija zemlje. Nosilac nagrade Adalion za najbolju režiju je Paolo Mađeli za predstavu Kavkaški krug kredom Bartolda Brehta, koprodukcije Narodnog pozorišta Sarajevo i SNMS. Istom komadu pripale su još dve prestižne nagrade, pa je tako Maja Izetbegović, tumačeći ulogu Gruše, ponela nagradu za najbolju žensku ulogu, a žiri je jednoglasno doneo odluku da predstava Kavkaški krug kredom bude nosilac i nagrade Ardalion za najbolju kostimografiju, za koju je ovom prilikom bila zadužena Leila Hočić. Oplemenjivanje, dobrota, buđenje ljudskosti, odsustvo straha, hrabrost da reagujemo, da se manimo ideologija i praznih priča, sve kao što si ti, Bojane, rekao, i da djelujemo iz ljudske plemenitosti i dobrote. Ja sam se s tim povezala, nisam, to sam na prvom razgovoru i sa Paolom, on je to isto htio od mog lika i tu smo se nekako na nekom intimnom i ličnom nivou vrlo složili. Predstava Sjećaš li se Doli Bel, Abdullaha Sidrana u režiji Kokana Mladenovića, Kamernog teatra 55 Sarajev, po oceni žirija na ovogodišnjem festivalu imala je najbolju scenografiju koju potpisuje Adisa Vatreš. Značajan utisak ostavio je i Emir Hadži Hafizbegović, koji u ovoj predstavi tumači Mahmuda Zolju, pa je tako i poneo nagradu za epizodnu ulogu. Ovogodišnji 24. Jugoslovenski pozorišni festival zatvara se večeras, kada će u čast nagrađenih Užičko narodno pozorište izvesti predstavu Kako život u režiji Slavenka Saletovića. Sportsko-kulturni centar Požega nastavlja sa bogatim sadržajem i različitim kulturnim dešavanjima. Pa je tako u sredu 13. novembra u Gradskoj galeriji planirano otvaranje još jedne izložbe. Ovog puta u pitanju je izložba Skulpture crteži umetnice Julijane Protić. Julijana Protić je diplomirala na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu na katedri vajarstvo, magistrirala na postdiplomskim interdisciplinarnim studijama na Univerzitetu umetnosti u Beogradu, gde je 2015. godine na grupi za digitalnu umetnost i doktorirala. Aktivno izlaže svoje umetničke radove od 1993. godine i broji oko 10 samostalnih i oko 100 grupnih izložbi, učestvovanje na 10 nacionalnih i međunarodnih kolonija i vajarskih simpozijuma. Pozivaju se svi ljubitelji umetnosti da sutra u 19 časova dođu u Gradsku galeriju i prisustvuju otvaranju ove izložbe. Crveni krst Požege u saradnji sa službom za transfuziju krvi sprovešće akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će se održati u petak 15. novembra u prostorijama Crvenog krsta u vremenskom periodu od 11 do 16 časova.
kontinuirano, blagovremeno i efikasno snabdevanje zdravstvenih ustanova i bolesnika bezbednom krvlju i krvnim produktima predstavlja veoma važan preduslov za funkcionisanje zdravstvenog sistema. Posebna priprema za davanje krvi nije potrebna. Preporučuje se da osoba bude odmorna, da je uzela lagani doručak i izvesnu količinu tečnosti. Krv može dati svaka osoba od 18 do 65 godina starosti. Pozivamo još jednom sve dobrovoljne davaoce krvi da nam se pridruže u ovoj akciji.